Gradonačelnik Bosanske Krupe Armin Halitović očekuje da nadležne institucije provedu neophodne istrage i radnje kako bi se slučaj do kraja rasvijetlio. Također, Halitović je zamolio građane da ne nasjedaju na dezinformacije i neprimjerene osude koje su već od sinoć prisutne u javnom prostoru. Ovom prilikom pozivam i građane grada Bosanska Krupa da ostanu mirni, da ne podliježu bilo kakvim pričama, a njih će sigurno biti, da prate portale umjereno, da te sve komentare koji se dešavaju na ovakvu strašnu stvar, neka su i vrlo zlonamjerni, da uzmaju s rezervom, da prate one medije koji se ozbiljno bave sa svojim poslom i da se na neki način pokušamo što prije vratiti u neki normalan život, jer ovo su nenormalne okolnosti. O stanju ranjenog policajca pitali smo u kantonalnoj bolnici na odjelu hirurgije. Evo šta nam je rekla doktorica Zinaida Tromanović. Pacijent je primljen jučer, tačnije u večernjim satima. Hitan prijem je bio, radi se o povredama nanesenim oštrim predmetom, tačnije reznim ranama u području glave, grudnog koša i dijela vrata. Pacijent je zbrinut, na intenzivnoj njezi je proveo noć, potom je prešao na naš kirurški odjel, stabilan, van životne opasnosti trenutno. U Bosanskoj Krupi trenutno je naša TV ekipa, izvještava Kenan Kečanović. Kenane, ima li novih detalja kada je u pitanju ovaj slučaj? Kolega Hadžiću, trenutno se nalazimo ispred policijske uprave ovdje u Bosanskoj Krupi, a upravo neka nova saznanja imat ćemo priliku saznati od moga sagovornika. Riječ je o ministru unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, gospodinu Adnanu Habibi. Gospodine Habibija, da li imamo novi saznanja po pitanju ovog konkretnog slučaja? U suštini manje više javnosti upoznate sa onim što se vezuje za ovo gnusno krivično djelo koje se desilo u Bosanskoj Krupi. Nekih dodatnih saznanja nema. Ono što mogu reći da su uviđajne radnje završene pod nadzorom kantonalnog tužilaštva, ali da će policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona i dalje nastaviti da provode pretrese i sve ono što je neophodno kako bi ovaj slučaj istirali ono što kažu do kraja. Kazali ste da će biti provedena unutrašnja revizija o samog konkretnog slučaja. Da li je bilo propusta u redovima uprave policije i ministarstva unutrašnjih poslova? Pa naravno, odjeljenje za unutrašnju kontrolu će provesti i svoj dio poslova da se utvrdi da li je bilo određenih propusta. Međutim, prema ovim preliminarnim informacijama tu nije bilo nikakvih propusta, ali pustit ćemo unutrašnju kontrolu uprave policije i ministarstva unutrašnjih poslova da završi svoj dio posla. Ono što je zapravo glavna karakteristika ovog krivičnog djela jeste da je to izvršilo maloljetno lice koje ima nepunih 15 godina i onda možete misliti zapravo kakvo je to zapravo stanje i našeg društva, da jedan maloljetnik se usudi, mlađi maloljetnik, ući u policijsku stanicu i napasti policijske službenike, to je već malo puno. Kolege iz sigurnosti i u zapadnim medijima spominju TikTok terorizam. Da li vi nešto konkretno znate u tom pojmu i da li on možda slučajno ima neke veze kada govorimo upravo o okolnostima i motivima konkretnog počinjenog krivičnog djela terorizma? Pa iskreno da vam kažem, ono što mogu reći da je sigurno današnja omladina jeste na neki način granatirana od strane tih društvenih mreža, posebno TikToka, gdje nema apsolutno nikakvih ni kontrola, niti bilo kakvih zabranjenih sadržaja. I to je ono što definitivno stvara problem sigurnosnim agencijama, jer imamo situaciju da se moramo boriti sa i mlađim maloljetnicima kao delikventima, jer zapravo oni su na nekoj društvenoj mreži vidjeli da nešto kao mogu, da počne neko krivično djelo i da zato neće odgovarati. Mislim da je to jedan globalni problem, ali koji sigurno neće izostaviti Bosnu i Hercegovini i da mi se moramo jako i čvrsto boriti protiv takvih društvenih mreža. Kad govorimo o policijskim službenicima Unsko-sanskog kantona, kakav će zapravo stepen sigurnosti biti u narednim danima? Ja sam danas čitav dan u koordinaciji sa direktorom uprave policije. On je obavijestio da je uprava policije podigla stepen sigurnosti, odnosno da ćemo u narednom periodu pojačati nadzor nad objektima gdje boravi policija, da će biti pojačani nadzor nad školskim objektima, da će također na teritoriju Unsko-sanskog kantona biti veći broj policijskih službenika,
sa dugim cijevima. I ono što je jako bitno i što želim poručiti građanima Bosanske Krupe, da mogu spokojno i mirno spavati, jer policija drži sve pod kontrolom. U Bosanskoj Krupi je jedinica za specijalističku podršku, tako da su stvari, hajmo reći, na zadovoljavajućem nivou. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledalci kantonalne radiotelevizije, ono što ću još dodati da sam u jednom neslužbenom razgovoru prije samog uključenja u naš živi program razgovarao sa jednim od policijskih službenika uprave policije ovdje u Bosanskoj Krupi. Zaista pod velikim stresom su upravo službenici policije. Moram kazati da plaču i žale za svojim kolegama. Ovdje se radi zapravo o multietičnoj policijskoj službi, negdje oko 80 policijskih službenika koji svakodnevno borave i obavljaju policijske dužnosti, i zaista ovo ubistvo je ostavilo traga i na njima. Ostajemo i narednih dana u Bosanskoj Krupi i pratit ćemo tog dešavanja. Toliko od ekipe sa terena u Bosanskoj Krupi. Kolega Hadžiću, ako više nema pitanja. Nema pitanja. Kenane, hvala tebi, hvala tvojom gostu. Poštovani gledalci, iz Bosanske Krupe javio se Kenan Kečanović.